Filozofija samoga plana jeste da on predstavlja smanjenje administracije i povećanje njene efikasnosti, ali u isto vreme on podstiče proizvodnju i tražnju za domaćim robama i ide ka unapređenju privrednog ambijenta. Osnovni elementi plana za ekonomsku stabilnost su da on predviđa 1 milijardu evra jeftiniju državnu administraciju, da on uključuje socijalnu odgovornost i zaštitu standarda građana, da on podstiče privredne aktivnosti i zapošljavanje i konačno da daje podršku javnim radovima i kapitalnim ulaganjima u infrastrukturu.